U ovoj lokalnoj zajednici bili su prinuđeni napomenuti rebalans i to radi manjeg priliva redovnih prihoda i usklađivanja prihoda i rashoda. Kako je istakao novi načelnik opštine Laktaši Miroslav Kođoman, sve je urađeno u skladu sa zakonom, te da će se tako raditi i u vremenu koje dolazi, napomenuvši kako su brojni problemi doveli do rebalansa opštinskog budžeta. U prethodnoj godini smo imali dosta povećane troškove, operativne troškove što se tiče opštine Laktaši, vezano i za poplave i za sve ono što se dešavalo u toku ove godine, i to je jednostavno usklađivanje sa svim onim što nam se izdešavalo u toku ove kalendarske godine. Iako Laktaši spadaju među razvijenije opštine u Republici Srpskoj, i u ovoj lokalnoj zajednici imaju problema sa zapošljavanjem radnika, mada je ta stopa manja u odnosu na kompletno stanje u Srpskoj, što je potvrdila i odbornik Snježana Radetić. Zaposlenost na području opštine Laktaši je nekih 22% od ukupnog broja stanovnika, što je značajno niže u odnosu na stopu nezaposlenosti na nivou Republike Srpske, koja se kreće oko 38%. Na početku današnje sjednice je novi načelnik opštine Laktaši Miroslav Kođoman i njegov zamjenik Milan Baštinac svečano su položili zakletvu. Kođoman je naglasio da su vremena teška, ali i pored toga da će sve učiniti kako bi ispunio sve ono što je obećao svojim sugrađanima. Ja sam danas i zvanično polaganjem zakletve preuzeo funkciju načelnika opštine Laktaši, pa sve ono što smo pričali u predizbornoj kampanji ja planiram ispuniti. Obećavali smo stvari koje su realne, koje su izvodljive, pokušavamo da ubrzavamo razvoj naše opštine, da oformimo jedan mlađi tim ljudi koji će našu opštinu u narednom periodu voditi naprijed onako malo bržim koracima, ukoliko to bude moguće. Vremena su teška kao u okruženju, tako i kod nas, međutim to nije opravdanje da ne napravimo rezultat. Odbornici su na današnjoj sjednici usvojili odluku o kratkoročnom kreditnom zaduženju za narednu kalendarsku godinu u iznosu od 700.000 maraka.